Dobroveče. Pratite centralnu informativnu emisiju radio televizije Unsko-sanskog kantona. Pored ostalog, večeras gledajte. Područje Unsko-sanskog kantona jučer poslije podne pogodio snažan vjetar klase 6. oluje. Najviše stradala mješovita srednja škola Omer Filipović u Ključu. Naredne sedmice će biti nastavljeni radovi na izgradnji spomen obilježja na mjestu pogibije članova državne delegacije u Slunju. Nastupila Mubarek noć Lejletul Berat, nagovišta i Mubarek mjeseca Ramazana. U Bihaću održano državno prvenstvo u džudu za seniore i djecu. Područje Unsko-sanskog kantona jučer poslije podne pogodio je snažan vjetar klase žestoke oluje, pričinivši štetu na objektima i elektromreži. Najviše je stradala mješovita srednja škola Omer Filipović u Ključu, s koje je olujni vjetar raskrio krov sa skoro polovine zgrade i tako pričinio ogromnu materijalnu štetu. Po nalogu premijera Nijaza Hušića, predstavnici Ministarstva obrazovanja Unsko-sanskog kantona danas su izišli na teren po prijavama o oštećenim školskim objektima. Denis Osmankić, ministar obrazovanja, uvjerio se da je najteže stanje u Ključu, a manje štete pretrpio je i objekat prve srednje škole u Cazinu. Na saniranju šteta u Ključu hitro su reagovali komunalno preduzeće Rad, civilna zaštita općine Ključ i civilna zaštita Unsko-sanskog kantona, ali i zaposlenici škole i građani koji su učestvovali u čišćenju i zaštiti oštećenog dijela objekta. Vlada Unsko-sanskog kantona će osigurati pomoć za rekonstrukciju i sanaciju školskih objekata oštećenih tokom nevremena, saopćeno je iz vlade. Najveći broj prouzrokovanih kvarova na elektromreži danas je već otklonjen, ali su i dalje u prekidu dalekovodi Brekovica u Bihaću, Miostrah u Cazinu, Drinić u Bosanskom Petrovcu i Jelašinovac u Sanskom mostu. O posljedicama jučerašnje oluje opširnije u izvještaju Samira Tulića. Najjači udar vjetra registriran je sinoć u 22 sata i 42 minute kada je njegova brzina iznosila 99 km na sat i imao je klasu žestoke oluje, kaže Velira Memić iz meteorološke stanice Bihać. Tako snažan vjetar jučer poslije podne pričinio je štetu na objektima i elektromreži Unsko-sanskog kantona. Uslijed nevremena stradala je mješovita srednja škola Omer Filipović u Ključu, s koje je olujni vjetar raskrio krov sa skoro polovine zgrade i tako pričinio ogromnu materijalnu štetu. Katastrofalno je izgleda, bar u ovom prvom momentu. Mi smo angažirali ove civilnu zaštitu, oni su pregledali, snimili. Cijela jedna strana objekta je, to je krov koji je od ranije bio rađen, nije repariran, je prekrivena, raskrivena, sve to na neki način, jedan dio greda je, tu imamo oštetio dio objekta ovog novog iznad sale. Otprilike, ne znam kako bi sad rekao koja je procjena štete, ali neki 450 kvadratnih metara sigurno i možda i 500. Direktor Karat ističe kako su angažirali pripadnike civilne zaštite koji će s osobljem škole nastojati raščistiti ruševine krovne konstrukcije i bar donekle sanirati objekt. Naravno, sami neće moći bez pomoći općina i kantona od kojih očekuju neophodna sredstva. Dežurna operativna služba civilne zaštite Unsko-sanskog kantona zabilježila je 3 intervencije cazinskih vatrogasaca na uklanjanju oborenog stabla i 2 krova na kućama. U Sanskom mostu je također oboreno stablo. Snažan vjetar ometao je i odvijanje saobraćaja na našim cestama, pa je između ostaloga zaljuljao i jedan kamion, zamalo prevrnuvši njegovu prikolicu. Zabilježeno je 17 intervencija vatrogasaca na gašenju požara, od kojih su bihački vatrogasci po dojavi građana intervenirali 3 puta. Prva intervencija je zaprimljena u 20 sati i 51 minutu. Radilo se o oborenom stablu u naselju Zimice 1 u ulici Hasana Kjafije Pruščaka, gdje je stablo bor palo pred zgradu, pred ulaz zgrade i vatrogasci su sa motornim pilama sasekli i oslobodili prolaz. I druge dvije intervencije su bile nakon toga, dakle, dojave o požarima dimnjaka, jedan dimnjak na stambenoj zgradi u ulici HVO, dakle, u centru, i drugi na porodičnoj zgradi, porodičnoj kući u Malom Lugu u ulici Bećira Islamovića.
Pripadnici vatrogasne jedinice službe za civilnu zaštitu intervenirali su u samo sati po vremena i nakon toga do jutra su 7 sati nisu imali potrebu ponovno intervenirati, dodaje Šehić. Najveći broj kvarova na elektromreži je otklonjen, ali je u tom periodu snabdjevanje električnom energijom putem dalekovoda Brekovica u Bihaću, Miostrah u Cazinu, Drinić u Bosanskom Petrovcu i Jelašinovac u Sanskom mostu. Ministarstvo privrede Unsko-sanskog kantona organiziralo je radni sastanak koji je imao za cilj ispitivanje činjeničnog stanja oko trenutne problematike eksploatacije uglja od strane firme Lager na području Sanskog mosta. Predstavnici ministarstva su sastanak inicirali kako bi se za jedan sto stavili ljudi koji su relevantni u cjelokupnoj situaciji. Tako su sastanku prisustvovali predstavnici firme Lager, Komisije za koncesije, glavni federalni rudarski inspektor i predstavnik općine Sanski most. Sastanku se nisu odazvali predstavnici mještana. Kako je za našu medijsku kuću potvrdio kantonalni ministar Armin Kardašević, da bi se znali naredni koraci koji će biti poduzeti, resorno ministarstvo čeka da federalni inspektor dostavi svoj zapisnik o inspekcijskom nadzoru. Podsjetimo, općinsko vijeće Sanskog mosta je 23. januara jednoglasno izglasalo poništenje odluke o dodjeli koncesije koju su dali 2015. godine firmi Lager i to na površini od preko 1000 hektara. Ovoj odluci prethodili su protesti mještana i poljoprivrednika iz naselja koja su ugrožena eksploatacijom uglja. Od vlade Unsko-sanskog kantona kao organa koji je izdavalac koncesije zatraženo je da se poništi ranije sklopljeni ugovor, a od nadležnih federalnih ministarstava i institucija također se traži poništenje rješenja i ukidanje dozvola za pomenutu eksploataciju. U prošloj godini tu je iskopano 700.000 tona uglja, piše radiotelevizija Sana, a ugalj je plasiran na tržište Bosne i Hercegovine, Srbije i Slovenije, kažu iz kompanije Lager, koja je jedan od poslovnih partnera elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Od naredne sedmice bit će nastavljeni radovi na izgradnji spomen obilježja na mjestu pogibije članova delegacije Republike Bosne i Hercegovine na čelu s tadašnjim ministrom vanjskih poslova doktorom Irfanom Ljubijankićem. Problemi koji su bili uzrok zastoja u radovima na izgradnji obilježja uspješno su riješeni i nema smetnji da se nastave, izjavio je Almir Tutić, ministar za pitanja boraca i ratnih vojnih invalida, koji je jučer sa arhitektom Amirom Kadićem, članom stručnog tima za ovaj projekat, obišao lokaciju gdje su razgovarali sa izvođačem radova, saopćeno je iz vlade. Podsjetimo, delegacija je poginula u padu helikoptera na tada od agresorskih snaga okupiranom području Hrvatske pri povratku iz opkoljenog Bihaća, gdje su 27. maja 1995. godine prisustvovali konstituirajućoj sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona. Udruženje građana Razvoj iz Šturlića organiziralo je danas obilježavanje 30. godišnjice od osnivanja čete Orlovi pravde. U znak sjećanja na događaje u Cazinskoj krajini u proteklom periodu, prisutni su se okupili kako bi odali počast hrabrim borcima i podsjetili se njihovih postignuća i žrtava. U odavanju počasti braniocima i prisjećanju na ratni put pripadnika ove čete, veteranima, porodicama i brojnim građanima pridružio se i premijer Unsko-sanskog kantona Nijas Hušić. Hušić je ukazao na važnost kontinuiranog očuvanja uspomena na prošlost i njihovo prenošenje na mlađe generacije kako bi se osiguralo trajno poštivanje prema onima koji su se hrabro borili za zemlju i slobodu. Danas je u Cazinu održana izvještajno-izborna skupština Federalnog udruženja demobilisanih boraca i veterana Armije Republike Bosne i Hercegovine Kamp Boraca. Inače, ovo udruženje osnovano je prije 4 godine, a nakon toga uslijedilo je osnivanje 6 kantonalnih te nekoliko općinskih udruženja. Zalažu se i bore za interes i prava svih boraca, a fokus im je sad, kažu, na povećanju boračkog dodatka. Kamp boraca je jedinstven i našu borbu imamo svoja tri neka zahtjeva, to je ciljeve koje smo postavili pred
kroz kamp, znači boreći se 2018. godine, znači to je borački dodatak, ukidanje finansiranja svih boračkih udruženja i objava javnog registra. Kroz ovaj zakon mi smo dobili, znači borili se za neke naše tri stvari, a mi dobili zakon koji nismo imali 11 godina. U taj zakon smo uveli, ajde, 50% ovih naših zahtjeva. Dalje, što god, evo, naš glavni cilj, mi smo sebi poredali nekakve prioritete u tom zakonu, pa smo išli kroz izmjene, znači lakše je donositi, to jest mijenjati i popravljati zakon nego ga donositi. Ciljevi su naši da bi ostvarili mi svoja prava boračka. Borimo se najviše u ime boraca, da bi nešto ispoštovali od vlade, dobili neka primanja ili nešto, pomoći za ove borce koji su u materijalno slabijem stanju i tako. Idemo na tom pravcu se radimo. Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva saopćilo je da je gotovo ukupan iznos sredstava iz budžeta federacije namijenjenih poljoprivrednim proizvođačima i prerađivačima za proteklu godinu upućen prema bankama kako bi bio isplaćen na račune korisnika. Za proizvodnju su isplaćene novčane podrške u iznosu nešto većem od 115 miliona maraka u koje je uvršten i posljednji kvartal 2022. godine. Od toga je za animalnu proizvodnju isplaćeno 90,1 milion maraka, a za biljnu 25 miliona. Ulaganja koja smo imali u prethodnoj godini te povećanja koje nas očekuju u ovoj trebaju osnažiti poljoprivredni sektor, unaprijediti i potoći proizvodnju hrane i time osigurati zadovoljenje osnovnih potreba stanovništva u federaciji, rekao je federalni ministar Kemal Hrnić po objavljivanju podataka o ulaganjima u poljoprivredni sektor u federaciji za 2023. godinu. A iz Federalnog ministarstva trgovine su saopćili da su trgovci koji učestvuju u akciji Zaključavamo cijene predložili dodatno smanjenje cijena brašna u pakovanju od 25 kg. U dosadašnjoj akciji snižena i zaključana cijena brašna u pakovanju od 25 kg iznosila je 23 marke i 95 feninga. Nova cijena iznosi 22 marke i 20 feninga. Kako je saopćeno, ovo dodatno sniženje omogućili su domaći mlinari koji su snizili nabavnu cijenu brašna. Prema informacijama iz Federalnog ministarstva, akcija se nastavlja i nakon 15. marta i trajaće do 15. juna. U drugom krugu bit će sniženo više od 50 proizvoda. Ministarstvo je u dogovorima sa trgovcima da se na prošireni spisak uvrste i određeni prehrambeni proizvodi neophodni za ishranu oboljelih od dijabetesa, celijakije, kako bi se izišlo u susret i ovim specifičnim kategorijama kupaca. Vojska za genocid optuženog Izraela je tokom cijele noći izvela teške napade iz zraka, s kopna i mora u mnogim dijelovima pojasa Gaze. Žrtve iz Gaze poduzele su pravne mjere protiv njemačkog kancelara i drugih političara. Zbog kontroliranog bombardovanja, vozila hitne pomoći imaju velike poteškoće da dođu do poginulih i povrijeđenih. Slijedi presjek dana okupatorske agresije na Palestinu. Grupa advokata podnijela je krivičnu prijavu protiv najviše rangiranih zvaničnika vlade Njemačke zbog podržavanja izraelskih ratnih zločina i genocida nad Palestincima, javlja Anadolija. Nadija Samur, jedna od advokata, rekla je za Anadoliju: podnijeli smo krivičnu prijavu protiv Saveznog savjeta sigurnosti koji je nadležan za izdavanje dozvola za izvoz oružja koji je 10 puta povećan od 7. oktobra. Oni to rade u znak podrške Izraelu i mislimo da je to pomaganje i podržavanje genocida, rekla je. Naglasila je da Njemačka je potpisnica Konvencije Ujedinjenih nacija o genocidu i da je pravno dužna spriječiti genocid, ratne zločine i zločine protiv čovječnosti. Istakla je da je Njemački parlament 2002. godine donio zakon koji se zove Kodeks za međunarodne zločine, koji kriminalizuje ratne zločine, zločine protiv čovječnosti i genocid.
U Gazi, koja je pod konstantnim napadima za genocid optuženog Izraela, Palestinci pokušavaju da se mole u ruševinama historijske velike džamije Al-Aumari, koja je u velikoj mjeri uništena u bombardovanju. Izraelska vojska bombarduje naselja, bolnice, škole, džamije i crkve u blokiranom pojasu Izraela. Izrael i dalje direktno gađa historijsko i kulturno nasljeđe Gaze, ni džamije u kojima su se čuli ezani, ni crkve u kojima su zvonila zvona, nisu pošteđena bombardovanja izraelske vojske. Iz Ureda za medije vlade u Gazi objavljeno je da je vojska za genocid optuženog Izraela u potpunosti uništila 183 džamije, a djelimično 264. Jedna od historijskih džamija na meti Izraela bila je i velika džamija Al-Omari, koja je privlačila pažnju svojim arhitektom karakteristikama iz mamelučkog i osmanskog perioda. U napadima za genocid optuženog Izraela od 7. oktobra prema podacima palestinskih zdravstvenih vlasti ubijeno je najmanje 30.000 Palestinaca, uglavnom žena i djece, a skoro 70.000 ih je povrijeđeno. Po optužbi za genocid koju je pokrenula Južnoafrička republika, Međunarodni sud pravde je 26. januara presudio da se Izrael mora suzdržati od bilo kakvih radnji povezanih sa ubijanjem, napadima i uništavanjem stanovnika pojasa Gaze i poduzeti sve mjere da spriječi genocid. Prema podacima UN-a, zbog izraelske ofanzive je 85% stanovništva pojasa Gaze interno raseljeno i suočeno sa akutnom nestašicom hrane, čiste vode i lijekova, dok je 60% infrastrukture enklave oštećeno ili uništeno. Prošle su 2 godine od početka ruske agresije na Ukrajinu. Od 24. februara 2022. godine rat je odnio živote najmanje 10.582 civila, objavile su Ujedinjene nacije. Podaci UN-a pokazuju da je skoro 6,5 miliona Ukrajinaca potražilo utočište širom svijeta, a oko 3,7 miliona ih je raseljeno unutar zemlje. Prema ovim procjenama, izgledi za mir u ovom trenutku ostaju slabi, jer su dvije strane i dalje u sukobu. Kijev želi da Moskva odustane od svojih teritorijalnih pretenzija, povuče svoje snage sa ukrajinske teritorije i da financijsku nadoknadu za nanesenu štetu. Moskva, s druge strane, insistira da Ukrajina odloži zakon o zabrani pregovora s Rusijom i želi da se vrati svom neutralnom, nesvrstanom i nenuklearnom statusu, kao i da osigura prava i slobode svojih građana koji govore ruski jezik. Predsjednik Rusije Vladimir Putin ovaj rat od početka naziva specijalnom vojnom operacijom koju Zapad kažnjava uvođenjem sankcija. Ukrajina istražuje 122.000 potencijalnih ratnih zločina. 511 počinilaca je već identificirano. 80 presuda je doneseno na ukrajinskim sudovima. 2 godine od početka rata Rusija kontrolira gotovo petinu Ukrajine. Razmjeri razaranja se mogu vidjeti na svakom koraku. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen doputovala je danas u Kijev. Rekla je da Europska unija više nego ikad stoji uz Ukrajinu, financijski, ekonomski, vojno i moralno. I premijerka Italije Giorgia Meloni danas je u Kijevu izjavila kako Zapad mora nastaviti svoju podršku Kijevu. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg pozvao je Ukrajinu i njene saveznike da ne klonu duhom dok rat između Moskve i Kijeva ulazi u 3. godinu. Napomenuo je da su saveznici iz NATO-a najavili nove pakete pomoći vrijedne milijarde dolara koji će pokriti ključne kapacitete poput artiljerijske municije, protuzračne odbrane i borbenih čamaca. Povodom 2. godišnjice rata u Ukrajini, danas je ispred zgrade Europskog parlamenta u Briselu održana komemoracija. Okupljeni ljudi na trgu Luksemburg pjevali su himnu Ukrajine i razvili 30 metara dugu ukrajinsku zastavu, a Ukrajinu su danas posjetili i evropski lideri. U narednim minutama dnevnika donosimo sportske i vijesti iz kulture, ali prije toga govorimo o Mubarek noći Leletul Berat. Mubarek noć Leletul Berat nastupila je večeras s akšam namazom,
a u džamijama širom Bosne i Hercegovine i dijaspore obilježavaju se prigodnim programima. 15. noć mjeseca Šabana, Lejletul Berat, posebna je i Mubarek. To je noć oslobođenja od grijeha. Prema riječima poslanika Muhameda alejhisselam, u ovoj noći naš stvoritelj oslobađa ljude od nevolja i džehennema. Također u ovoj noći Allah oprašta ljudima njihove greške, spušta smirenost i svoju milost. Lejletul Berat posebna je radost za vjernike, jer je i nagovištaj Mubarek mjeseca Ramazana. Obilježavanje Dana grada Bihaća počelo je u srijedu 21. februara izložbom fotografija Have Šehić naziva Bilo grada i traje će sve do 1. marta, kada će završiti sa svečanom akademijom povodom Dana nezavisnosti i koncertom klasične muzike. U okviru manifestacije otvorena je i izložba Halide Emrić, koja se već godinama bavi izradom umjetničke keramike. U izložbenom prostoru kulturnog centra nalazi se preko 100 njenih radova. U Kulturnom centru Bihać otvorena je izložba umjetničke keramike naše poznate umjetnice Halide Emrić. Riječ je o ručno rađenim djelima raznih oblika i veličina koja imaju ne samo umjetničku crtu i vrijednost, nego i svoju upotrebnu vrijednost u svakodnevnom životu. Halide Emrić dizajnira i pravi vaze, zdjele, šoljice za kafu i čaj, nakit i mnogo drugih predmeta koji su već obišli veliki broj zemalja, okruženja i svijeta. Članica je Udruženja likovnih umjetnika primijenjenih umjetnosti Bosne i Hercegovine, a izlagala je na preko 50 samostalnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Ovaj događaj je za mene izuzetno značajan iz kog razloga. Tačno prije 15 godina u okviru Dana grada Bihaća sam poslala prvu samostalnu svoju izložbu i tad je krenuo rad moj i moja suradnja sa kulturnim centrom i normalno vratila sam se u život svome gradu Bihaću. Trenutno svaki put radim na novim formama, novim oblicima i normalno uvijek nam je ovaj period priprema za kolegijum artistiku. U izložbenom prostoru kulturnog centra nalazi se preko 100 radova Halide Emrić, na koje je umjetnica itekako ponosna. Prije svega moram da kažem da smo izuzetno sretni da i ove godine na našem programu učestvuje Halide Emrić, umjetnica umjetničke keramike. Vjerujem da naši građani i publika i ljudi koji vole ovu vrstu umjetnosti znaju da je Halida Emrić jedina umjetnica umjetničke keramike u Unsko-sanskom kantonu i da je jedna i tekako plodna umjetnica koja izlaže po Bosni i Hercegovini i regionu i, nažalost, priznatija je u regionu nego u svojoj Bosni i Hercegovini. Izložba je prodajnog karaktera i postavka radova će ostati u izložbenom prostoru Kulturnog centra u Bihaću do 10. marta. U slavljeničkoj atmosferi povodom obilježavanja 764. rođendana grada, bihaćki muzičari i pjevači su održali koncert naziva Muzičari svome bišću u sali Kulturnog centra, darajući svojim sugrađanima lijepu muzičku noć. Oko 30 talentiranih izvođača uključilo se u ovaj projekat, doprinoseći raznolikosti i bogatstvu muzičke scene grada na Uni, objašnjavaju muzičari Hiden Handukić i Eli Ramić. Prije 55 godina sam ovdje u ovoj sali plesmo organizovao. Moj sastav Sjene. Ne mogu ja nikako ni riječ ni da kažem. Sve ide jedna na drugu, ali ovdje jedino. Ovdje u srcu. Znači, to je moj grad i moja raja, moje sve. Mi se jako rijetko, da kažem, viđamo, pogotovo petkom, subotom i nedjeljom, vikendima, jel, kad smo negdje na terenu. Tako da je zaista izuzetna atmosfera bila, sve je bilo onako, da kažem, po pesu. U organizaciji Judo kluba Una iz Bihaća danas je u sportskoj dvorani Luke održano državno prvenstvo u judu za seniore i djecu. Najbolji judaši Bosne i Hercegovine
pokazali su strast i sportski duh, ističući judo kao sredstvo za promicanje zdravog načina života i sportskih vrijednosti među mladima. Prvenstvo je održano u okviru proslave rođendana grada Bihaća. Obnovljena sportska dvorana Luke u Bihaću zadovoljila je kriterije za održavanje državnog prvenstva u džudu. Sa oko 40 klubova iz cijele zemlje, 112 seniora i 120 poletaraca, takmičenje je bilo izuzetno konkurentno, uzbuđenje na tatamiju prenosilo se na gledaoce. Najbolji džudaši Bosne i Hercegovine suočili su se u dinamičnim borbama, pokazujući svoju tehniku, snagu i izdržljivost pred sudijama i publikom. Evo, vidi se. Na kraju krajeva svaki put moramo biti bolji i napraviti bolje. Ono što je jako bitno, na ovome seniorskom prvenstvu su najbolji džudisti Bosne i Hercegovine: Larisa Cerić, Aleksandra Samrđić, Anđela Samrđić, Toni Miletić, tako dalje, tako dalje. Ono što je jako bitno je to da je ovo najveći događaj što se tiče državnih prvenstava u džudu. Znači, ovo je vrh. Sad ono, juniori, kadeti, djeca, to je sve posebno. Seniori su posebna krema. Prvenstvo je održano u okviru obilježavanja Dana grada Bihaća, te je predstavljalo idealnu priliku da se slavi sportska izvrsnost. Sigurno jedna jako kvalitetna sportska manifestacija, tim prije što ćemo imati priliku zaista neka velika imena u džudu u Bosni i Hercegovini da vidimo ovdje kod nas, između ostalog i našeg Haruna Sadikovića, koje evo već možda neko dugo vrijeme nismo uspjeli gledati, tako da svi prijatelji sporta, svi prijatelji džuda će danas sigurno moći uživati u ovoj vrhunskoj sportskoj manifestaciji. Ovo je dobar način da krenemo u novoj dvorani, obnovljenoj dvorani sa vrhunskim sportskim događajima, a državno prvenstvo u džudovu je sigurno vrhunski sportski događaj jer na njemu učestvuju bivši olimpijci, a bogam i budući. A ujedno je on u sklopu proslave Dana grada, koji znamo šta nama svima Bišćanima znači, tako da onaj sve se spojilo i nadam se dobrim sportskim rezultatima i vrhunskim borbama. Državno prvenstvo u džudu u Bihaću nije samo sportsko takmičenje, već i simbol zajedništva, strasti i sportskoga duha koji obogaćuju ovaj grad i njegove stanovnike. Utrka na kojoj je trebala učestvovati najbolja behaskijašica Elvedina Muzaferija u borbi za osvajanje novih bodova svjetskog kupa, i to s najboljim startnim brojem u karijeri, otkazana je zbog obilnih snježnih padavina i, kako je najavljeno, bit će učinjeno sve da se sutra skijašicama omogući nastup u drugoj utrci. To će biti prilika u kojoj će Muzaferija napasti stazu za osvajanje novih bodova, dragocjenih za ulazak u finale Audi Fiski World Cupa. Muzaferija se trenutno nalazi na 29. poziciji u poretku discipline, a iz BH tima stižu informacije da se naša najbolja skijašica osjeća dobro i spremno za nastupe svjetskog kupa koji su u programu ovog vikenda. Ovom informacijom završavamo večerašnji dnevnik. Hvala vam za pažnju i povjerenje. Ostanite uz naš program.